Poštovani, privredne aktivnosti na prostoru današnje opštine Pirot imaju veoma dugu tradiciju, pre svega što razvoj za nas dva i preduzetništva. Udruživanje privrednih subjekata kao embriona savremenog komornog sistema potiče iz doba prvih zajedničkih nastupa za nadlije ovog dela Srbije na vašarima, takozvanim panažovima. Bila su to pogodna mesta za povećanu prodaju proizvedene robe, za druženje zanatlija i razmjenu iskustva, ali i za sticanje novih saznanja. Radi zaštite svojih interesa, ostvarivanje prava i viših ciljeva, zanatlije srodnih delatnosti organizovali su se u esnatske i cehovske organizacije. Do druge polovine 19. veka u Pirotu je bilo 286 dućana. Kao najstariji zanatlij u Pirotu mogu se uzeti Persijsko-Abadžitski, čije osnivanje datira još krajem 18. veka, zatim Grnčarski, Kasarski, Ćuršijski, Kački, Crepaški. Tako organizovan je snafi deluju do 1912. godine i svaki od njih je radio zasebno bio celina za sebe. Te godine stupio na snagu zakon o radnjama i svi je snafi su ujedinjeni u znatlijski esnaf za okrug Pirotski. Sa razvojem kapitalističkih odnosa, esnafske organizacije su početkom 20. veka sve više gubile opravdanost svog postojanja. Zanatstvo i njegovu organizaciju ugrožavala je nagla industrializacija i modernizacija života, stari zanati su polako odumirali. Nakon Drugog svjetskog rata, mnogi snafi su prerasli u preduzeća, kao na primjer Kožarsko-Ćurčinski u industriju vune i kože, Tersijsko-Krojački u industriju odjeće 1. maj, Jorgančinski u preduzeće Pobjeda itd. U savremenom periodu značajna je pojava udruženja preduzetnika, koje snafi imaju za cilj pre svega zaštitu interesa svojih članova, preko obezbedjivanja zajedničkog tržišta za plasman svoje robe i proizvoda, zajedničkih nastupa, suzbijanje štetnih uticaja i konkurentskih tendencija. Tako je 2007. godine u Pirotu osnovano opšte udruženje preduzetnika i ono okuplja oko 1370 preduzetnika i 375 preduzeća, što je po našoj slobodnoj proceni više od 6000 radnih mesta. Osnovni ciljevi udruženja su unapređenje rada i poslovanje svih preduzetnika i preduzeća, borba za poboljšanje pravnih i zakonskih uslova rada i razvoja. Za samo nekoliko godina postojanja ovog udruženja pokrenute su mnoge akcije, potpisane više sporazuma i ostvoreni su mnogobrojni kontakti i projekti. Kao kruna uspešnog rada i postojanja udruženja preduzetnika u Pirotu jesu brojni nastupi na sajmovima, sa kojih je samo poslednjih 4 godina doneto 14 medalja, od kojih 8 zlatnih, 2 srebrne i 4 bronzane. Kao i osvojenih 9 robnih marki, najbolje Srbije, sa etno sajma u Beogradu. Nadamo se da ćemo ovu riznicu medalja i priznanja povećati kroz nastupe na sajamskim priredbama koje nas očekuju u narednom periodu. Budućnost zapošljavanja mladih ljudi jeste u razvoju i negovanju preduzetništva iz kojih će opet izrasti veći i snažniji pravni subjekti. Hvala.